Fudbalski klub Novi Pazar danas je sve osim kluba čiji tim čine talenti iz našeg grada. Osim Sejada Hadžibulića i Admira Kecapa kao i povremeno startnog Kenana Ragipovića, niko od Novopazaraca ne igra u startnoj postavi. Većinu prvih 11 čine igrači sa strane. Novi Pazar kao najmlađi grad u Evropi pun je talenata ne samo u fudbalu, već i u drugim sportovima. To potvrđuje sama činjenica da grad Novi Pazar ima najviše svjetskih šampiona na svijetu. Što se fudbala tiče, kažu naš fudbaleri, tuđi su hajr i tuđa nafaka. Adem Ljajić, fudbaler Rome, igrač je koji je prošao sve omladinske selekcije fudbalskog kluba Novi Pazar, a da ni jednu zvaničnu utakmicu za prvi tim Novog Pazara nije odigrao. Danas je jedan od najboljih mladih igrača Evrope. Sead Ramović, također momak iz Čaršije, sreću nije našao u svom gradu, pa odlučio da svoj talenat pokloni drugoj državi. Bio je golman Bundesligaša Wolfsburga i igrao mnoga evropska prestižna takmičenja. Ersin Mehmedović, igrač Unireu Zrečeni koji je igrao Ligu šampiona, zatim mladi Fejsal Mulić, danas član Minhena 1860, koji svoju karijeru nije uspio ostvariti u fudbalskom klubu Novi Pazar, da je naš grad pun talenata od uvijek i bio, pogotovo danas, ali da uprava ne obraća pažnju na njih, čineći time da neki od talenata propadnu, a neki odlaze iz svoga grada, kaže Edin Dazdarević, trener sport kluba 99. O fudbalskom klubu Novi Pazar mogu da kažem puno toga lepog, kao i što jeste. I bio sam bivši igrač, sada sam trener. Igrao sam sa mnogo dobrim igračima, sa dobrim ljudima. S njima smo zajedno bitisali, živeli u tom klubu. Posle toga, kad sam postao trener, također sam radio sa jako dobrim, talentovanim momcima. Neki od njih su napravili karijere, neki nisu. Novi Pazar kao klub, fudbalski klub, je izgubio svoj identitet samim time, jer je sam sebe urušio u nekom pogledu, što je sada aktuelno, dovođenja igrača sa strane. Preneseno to bi značilo da Novi Pazar kao brend, kao jedna institucija, kao jedna industrija fudbalska nema sopstveni proizvod, a kad nema sopstveni proizvod, on ne može da se nada da na tržištu prođe dobro, jer je samo dovođenje igrača sa strane predstava tuđeg proizvoda u svome nekako paketu ili aranžmanu. A mi kao ljubitelji fudbala i sporta i grada i svega što naš klub predstavlja nama, nikako to ne bismo voleli da doživimo. Znači, mi volimo klub, jednostavno to nam je neka satisfakcija tu, neka zanimacija i neki prozor u svijet naš, a onda dođemo u situaciju da ni jedan Novopazarac ili samo malo njih nije u klubu ili ne predstavlja svoj klub onako kako treba, a ja znam i siguran sam da Novi Pazar ne samo sad, nego i pre, a ubeđen sam i u buduće, ima dovoljno potencijala, ima talenata, ima vrhunskih igrača, hoću to da naglasim sigurno, koji bi uz jedan pravilan rad, sistematski plan i sve što ide u savremenom sportu, što treba se uraditi u nekom klubu, oni bi došli do izražaja toliko da mi ne bismo mogli ni da sanjamo kakve mi talente i kakvo blago u našem gradu imamo. Da se zadnjih nekoliko godina, pogotovo od kad je fudbalski klub Novi Pazar ušao u Superligu, zapostavlja njegov omladinski pogon koji je i tekako kvalitetan, kaže Nuhović Hajrudin, fudbalski trener. Trenutno radim u sport klubu 99, inače od malih nogu, da ne kažem, od osnovnih dana iz osnovne škole se bavim trenerskim poslom i mogu reći da sam radio u fudbalskom klubu, nekadašnjoj Lipi, pa onda i Ošanici, kasnije u Novom Pazaru, fudbalskom klubu 10 godina, kasnije se radi u Legionaru, Fenerbahčeu i sad u sport klubu 99. Mogu reći da sam preko glave, odnosno brusio mnoge talente u našem gradu i mogu reći da naša deca su talentovana, ali im nedostajali su bili uslovi, sad imamo uslove, prema tome samo na nama trenerima je da još više radimo i kvalitetnije radimo da izbrusimo te talente koje nesumnjivo ima u našem gradu. Što se tiče problematike omladinskog pogona Novog Pazara, mogu reći da zadnjih godina, pogotovo ulaskom našeg fudbalskog kluba u Superligi,
po mom mišljenju, nedovoljno se pažnje posvećuje omladinskom pogonu. U našem gradu ima dovoljno talenata za sve sportove, pogotovo za fudbal, pošto svedoci smo da je zadnjih godina niklo desetak i više omladinskih škola, škola fudbala. Znači imamo jedan ogroman kvantitet iz kojeg treba da se rodi kvalitet. I verujem da Novi Pazar, pored omladinaca koji se takmiče u elitnom takmičenju, ima također dobre i kadete i prosto se čudim kako i oni nisu u kvalitetnoj ligi Srbije. Naši građani, iako izbjegavajući da govore pred kamerama, vidno razočarani postupcima uprave fudbalskog kluba Novi Pazar, još davno je, kažu, Novi Pazar imao velike fudbalere, a kamoli danas kada je veći nego nekada. S obzirom da sam ja starija generacija, dosta starija, ja pamtim i Abdullah Gegić kad je trenirao Pazar, mislim. Još od tih vremena i malo je talenata i to dobrije talenata za fudbal. Šta to znači? Pazar je sad još mnogo veći i trebalo da ima još mnogo veći talenata. E, sad koliko je rukovodstvo zainteresovano i koliko ono umije to da vidi, da proceni, da more to da se napravi, ja ne znam, a moje mišljenje da bi moglo da se napravi, dobrije talenata jer je i veći izbor nego u onom malom Pazaru. Razlog što naše djeca ne igraju u fudbal i klub Novi Pazar je zato što upravo dovodi igrače sa druge strane. Dokle će naše dragulje kupiti drugi, sa razočarenjem pitaju se svi.